Pratite vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. U narednom periodu će javno preduzeće Puteve Srbije izvoditi radove na rehabilitaciji kolovozne konstrukcije od Stare do Nove Pazove, tačnije od raskrsnice za Vojku u Staroj Pazovi do kružnog toka u Novoj Pazovi. S obzirom na to da će put biti zatvoren za saobraćaj, alternativni putni pravac biće preko Vojke ili preko autoputa Beograd-Novi Sad. Izmenjeni režim saobraćaja trajaće od 5. februara do 8. marta ove godine. Radovi će biti obeleženi adekvatnom saobraćajnom signalizacijom, te se apeluje na vozače da budu pažljivi. Predsjednica vlade Ana Brnabić izjavila je da će Srbija zbog najnovijih događaja na Kosovu i Metohiji zahtevati održavanje sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija i navela da opozicija i opozicioni mediji u Srbiji za situaciju okrivljuju predsjednika Aleksandra Vučića, a aboliraju Albina Kurtija, kome je glavni cilj etničko čišćenje Kosova i Metohije. Sednica Saveta bezbednosti i dalja borba za naš narod na Kosovu i Metohiji neće biti laka i ja mogu da razumem šta radi Kurti, ali ne mogu da shvatim zašto nema oštrije reakcije međunarodne zajednice, rekla je premijerka Ana Brnabić na TV Prva. Predsjednik parlamenta Vladimir Orlić rekao je danas da će u utorak 6. februara biti održana konstitutivna sednica Skupštine Srbije u novom sazivu. Dodao je da očekuje da će svi poslanici verifikovati mandate. Orlić je za televiziju Happy, govoreći o mogućem odlaganju konstituisanja Skupštine, rekao da partije bivšeg režima misle da će sednicu Skupštine da zakazuje poslanica Evropskog parlamenta Viola von Kramon i da je to pokazatelj kako oni zamišljaju državu i kako bi je vodili da imaju vlast. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić poručio je danas da je uredba vlade Srbije o subvencijama za kupovinu isključivo električnih vozila posledica politike koju sprovodi zajedno sa ministarkom zaštite životne sredine Irenom Vujović. Za razliku od prošlih godina, ove godine subvencionisaćemo kupovinu isključivo električnih vozila. Ova odluka je posledica politike vlade Republike Srbije koju provodimo moja koleginica Irena Vujović i ja, koja podrazumeva promociju i podršku električnim vozilima, objavio je Vesić na Facebook profilu. Pravilnikom o upisu u registar poljoprivrednih gazdinstava nikada nije bilo, niti je trenutno propisano određivanje pasivnog statusa poljoprivrednom gazdinstvu ukoliko prijavi obavljanje poljoprivredne proizvodnje na poljoprivrednom zemljištu koje se u katastru ne vodi kao obradivo poljoprivredno zemljište, saopštilo je Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Kako je navedeno, prilikom donošenja odluke o određivanju pasivnog statusa, Uprava za agrarna plaćanja u obzir uzima stanje koje je sam proizvođač popunio u registru kao inspekcijski zapisnik koji potvrđuje faktičko stanje na terenu nakon što su satelitski snimci pokazali suprotno stanje na terenu u odnosu na prijavljeno u registru. Upravnik pedijatrijske klinike Instituta za majku i dete Vladislav Vukomanović izjavio je danas da epizoda razvoja i nastanka velikog kašlja počinje krajem leta, početkom jeseni i da se povećava tokom zimskih meseci, da se infekcija brzo širi i da je način sprečavanja kao i za druge kaplične infekcije pranje ruku i nošenje maske. Vukomanović je rekao za Tanjug da mnogi bolesnici, odnosno odrasli i deca, budu inficirani bordetelom pertussis bakterijom i razviju kliničku sliku, ali da ona nikada ne bude dokazana i potvrđena. U Srbiji narednih 7 dana osetno toplije sa dnevnom temperaturom iznad i znatno iznad proseka za ovaj period godine. Sljedeće sedmice u većini mesta od 15 pa čak do 20 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatan vam ostatak vikenda. Doviđenja.